U Zvorniku je u završnoj fazi projekat HASEP i privode se kraju radovi na rekonstrukciji Doma zdravlja. Preostalo je uređenje interijera u nekoliko ordinacija. Prostor je prilagođen potrebama službe porodične medicine u skladu s evropskim standardima. U okviru rekonstrukcije promijenjene su instalacije, izmijenjeni su dotrajali sanitarni čvorovi, prvi sprat je dobio potpuno novu stolariju, a postavljen je i novi krov kako bi se spriječilo prokišnjavanje i postigla bolja toplotna izolacija. Pacijenta očekuje kvalitetnija usluga. Prezadovoljna sam ovom mom porodičnom doktoru. I ovo će nam super doći. Biće i bolje nam i lakše. Najzaposlenija služba porodične medicine dobila je 15 ordinacija i 8 prostorija za intervencije i mnogo kvalitetnije uslove za rad. Ono što je prednost u odnosu na dosadašnje stanje, osim komfortnog renoviranog prostora uređenog po propisanim standardima, jeste i to što su se svi timovi porodične medicine uz kvalitetno korištenje raspoloživog prostora smjestili na jednom spratu Doma zdravlja. Realizacijom ovog projekta ova zdravstvena ustanova dobila je još uređeniji sistem porodične medicine, što je i bio glavni cilj kada je sredinom marta prošle godine počeo projekat. Dom zdravlja dobio jedan komforan i savremen prostor, tako da u narednom periodu zaposlenim u Domu zdravlja će biti mnogo lakše da obavljaju svoju aktivnost, a i sami pacijenti će imati kvalitetniju zdravstvenu uslugu. Imaćemo uštede u toplotnoj energiji, a bit će poboljšanja i što se tiče energetske efikasnosti. U rekonstrukciju je uloženo 200.000 maraka, a u finansiranju su učestvovale vlada Republike Srpske sa 70% i gradska uprava sa 30%.